Dobroveče, poštovani gledalci, gledate Pravi dnevnik Slobodne televizije. Ja sam Srđan Ilića, ovo su vesti dana. Da li SBB zloupotrebljava dominantan položaj na tržištu kablovskih distributera? Predstavnici grupe Odbranimo reke Stare planine danas kod predsjednika Srbije. Dokazi o ubistvu Ivanovića treba da se predaju tužilaštvu u Prištini, poručila Rada Trajković. U Afganistanu se održavaju predsjednički izbori u atmosferi nesigurnosti, straha i napada. Danas u Čikagu svetska premijera kontroverzne dokumentarne trilogije srpsko-kanadskog filmskog režisera Borisa Malagurskog. Sloboda govora, pristup istinitim informacijama i razvoj kritičke svesti osnovni su ideali kojima se vodi Slobodna televizija u svom radu. S obzirom da mnogi mediji plasiraju lažne vesti i iskrivljene činjenice, novinari Slobodne televizije kroz svoj informativni program, ali i autorske emisije, žele da predstave sliku Srbije koja je zasnovana na činjenicama. S tim u vezi, Slobodna je nedavno podnela zahtev kablovskom operateru SBB kako bismo doprli do još većeg broja gledalaca. Međutim, taj zahtev je odbijen. Postavlja se pitanje da li ovakvim postupcima SBB zloupotrebljava svoj dominantan položaj na tržištu kablovskih distributera. Kablovski operater SBB odgovorio je na zahtev Slobodne televizije za izdavanje dozvole za pružanje medijske usluge i uvođenje našeg kanala u njihovu redovnu ponudu. U dopisu upućenom našoj televiziji navedeno je da je njihova mreža limitirana, da su sve frekvencije koje imaju, njih oko 58 u proseku po jednom gradu, već zauzete, te da je nemoguće uvesti nov televizijski kanal ako se neki već postojeći ne isključi iz mreže. Ovakav odgovor čini se nelogičnim s obzirom da samo jedna od distributivnih mreža kompanije SBB D3 broji 999 pozicija. S tim u vezi, uredništvo Slobodne najavilo je da će Komisiji za zaštitu konkurencije poslati zahtev da ispita da li kompanija SBB ovakvim postupcima zloupotrebljava svoj dominantan položaj. Slobodna televizija će uputiti zahtev Komisiji za zaštitu konkurencije da ispita da li kompanija SBB zloupotrebljava svoj dominantan položaj na osnovu dosadašnje prakse poslovanja i ovog u najmanju ruku komičnog dopisa koji smo dobili od njih. Takođe, novinari Slobodne televizije će uputiti dopis Udruženju evropskih novinara Srbije, Udruženju novinara Srbije i Nezavisnom udruženju novinara Srbije, gde ćemo ih obavestiti o ovom grubom kršenju prava građana da budu informisani. Adrović je podsjetila da je Slobodna televizija, pored kompanije SBB, uputila zahtev i kompaniji Telekom. Podsjećam da smo mi 17. septembra, osim što smo uputili zahtev SBB-u da nas uvrsti u standardnu ponudu kanala, uputili zahtev i Telekomu, tako da i dalje očekujemo odgovor od Telekoma u nadi da nećemo dobiti ovako sraman odgovor. Kako se navodi u zvaničnom saopštenju Slobodne televizije, borba za slobodno novinarstvo tek počinje. Ovo je samo početak borbe na koju smo spremni u svetlu uravnoteženog i objektivnog izveštavanja javnosti i nećemo stati dok ne ispunimo svoju dužnost prema građanima Srbije. Objektivno novinarstvo glavni adut naše televizije. Informacije koje distribuiramo gledaocima, pre svega pravih vesti i pravog dnevnika, su proverene i istinite, a naš cilj je da svojim informativnim programom i autorskim emisijama podstičemo razvoj kritičke svesti kod naših gledalaca i da im objektivnim izveštavanjem predstavimo dešavanja u zemlji i svetu. Dragan Todorović, Slobodna televizija. Protest 1 od 5 miliona večera se održava po 43. put na platovu ispred Filozofskog fakulteta u Beogradu. Akcenat ovog protesta je na studentima koji su 12 dana blokirali zgradu Univerziteta u Beogradu i uspeli da vrate autonomiju i integritet ovoj ustanovi, čime su dokazali da su promene u Srbiji moguće i da se borba za njih mora nastaviti. Okupljenima će se obratiti studentkinja Mila Jovanović i glumac Radoslav Milenković. Pokret slobodnih građana ukazuje na zloupotrebu forme ugovora o privremenim i povremenim poslovima navodeći slučaj mladića iz Kraljeva Marka Kosovca koji je zadobio povredu radeći za JKP Čistoće Kraljevo i dok se sada već preminuli mladić nalazio u komi i borio za život, poslodavac je doneo rešenje o otkazu.
Pravdajući svoju odluku iz JKP Čistoće Kraljevo, naveli su kako je ta odluka u potpunosti u skladu sa zakonom, jer je ugovor bio zaključen na 4 meseca, dok PSG tvrdi da nisu u pravu i da relevantne međunarodne konvencije nastoje da izjednače položaj stalnih i privremenih radnika. U ovom konkretnom slučaju i u našem zakonu o radu stoji da se opravdanim razlogom za otkaz ugovora o radu ne smatra privremena sprečenost za rad usled bolesti, nesreće na radu ili profesionalnog oboljenja. Cilj nam je da alarmiramo javnost, da upozorimo i obavestimo o tome da je koncept jeftine radne snage i robova na tržištu rada u Srbiji uveliko ukorenjen toliko da je promena neophodna i nužna, saopštili su iz Pokreta slobodnih građana. Aktivisti grupe Odbranimo reke Stare planine sastali su se danas sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i ministrom rudarstva i energetike Aleksandrom Antićem. Aktivisti su zatražili da se odustane od koncepta mini hidrocentrala na teritoriji Srbije, posebno u zaštićenim područjima. Nakon sastanka održana je konferencija za novinare na kojoj je rečeno da je razgovor bio konstruktivan, ali da je ostalo još mnogo otvorenih pitanja na koje građani više od 2 godine ne dobijaju odgovore. Izgradnja mini hidroelektrana, naročito u zaštićenim područjima poput Stare planine, ponovo okupira javnost. Zbog toga su se aktivisti grupe Odbranimo reke Stare planine sastali danas sa predsjednikom Aleksandrom Vučićem i ministrom energetike Aleksandrom Antićem, koji je poručio da je sastanak bio konstruktivan, da je Vučić obećao da će predložiti vladi Srbije da se donese zabrana gradnje malih hidrocentrala u zaštićenim područjima, ali da se ne odustaje od izgradnje na mestima koja nisu zaštićena. Ja molim da se razume, znači mi smo čvrsto stajali i dalje čvrsto stojimo da hidropotencijali u Srbiji trebaju da se stave u funkciju proizvodnje električne energije. Hidropotencijal je značajan u Srbiji, on ima svoje mesto u energetskom miksu. Hidropotencijal i hidroenergija ima najmanji negativan uticaj na klimatske promene u odnosu na sve ostale vidove energije, kao što smo se složili i sa time da to mora biti uređen sistem koji će apsolutno voditi računa o zaštiti prirode. Aktivisti grupe Odbranimo reke Stare planine smatraju da je razgovor protekao dobro, ali su postavili pitanje zašto se čekalo više od 2 godine da neko od zvaničnika razgovara sa njima. Prvo što je predsjednik čuo od nas je pitanje zbog čega s nama niko ne želi da razgovara, institucije, ovo nije mesto. Mi smo ovaj problem mogli da rešimo do sada, da su nas primili oni koji su nadležni za to, a ne da sedimo ovdje i da rešimo problem nakon 2 godine, nakon što je nestalo ne znam koliko reka. Znači, to je pitanje za njih na kraju krajeva, zašto ljude ne pozivaju na razgovor. Jovanović je istakao da je sastanak bio pozitivan i da će Vučić posjetiti Rakitu i Temsku početkom novembra. Ovo je jedan pozitivan sastanak s kojim imamo konkretno rezultat, a to je da nema gradnju u zabranjenim područjima. Čovjek je rekao da će doći u Rakitu. Pitao sam ga zbog čega niko ne sme da dođe u Rakitu od zvaničnika. Jedini političar koji je došao u Rakitu za ove 2 godine je bugarski konsul. Znači, on je obećao da će doći u Rakitu početkom novembra i da će posjetiti Temsku koja je interesantna zbog toga što još uvijek tamo žive mnogo ljudi. Osim zabrane izgradnje u zaštićenim zonama, Vučić je obećao da će biti prekontrolisane sve procedure i dokumentacija već izgrađenih hidroelektrana van zaštićenih područja. Ostaje da se vidi da li će država nakon 2 godine konačno rešiti problem koji može da izazove, prema Jovanovićevim rečima, prve ekološke izbeglice u Srbiji. Dragan Todorović, Slobodna televizija. Predsjednica Evropskog pokreta Srba sa Kosova i Metohije, Rada Trajković, izjavila je da joj je nuđena kopija videokasete sa snimkom ubistva lidera građanske inicijative SDP Olivera Ivanovića, ali da je odbila da je uzme navodeći da dokazi treba da se predaju tužilaštvu u Prištini. Trajković je rekla da nikada neće odustati od otkrivanja počinioca ubistva Ivanovića, kao i da predizbornu kampanju ne koristi za sopstvenu promociju, već da građanima pokaže kakva je politika predsjednika Srbije Aleksandra Vučića prema Kosovu. Od utorka 1. oktobra, kada počne primjena zakona o besplatnoj pravnoj pomoći, siromašni građani i žrtve određenih krivičnih dela dobit će pravo na svog advokata koga će za njih plaćati država.
Zakon je opredelio 3 kategorije građana koji imaju pravo na besplatnog advokata, a to su pre svega oni koji primaju socijalnu pomoć ili dečji dodatak. Treća grupa korisnika nije opredeljena finansijskim statusom, već oni pravo na besplatnu pravnu pomoć dobijaju kao ranjive grupe. Zakon je definisao 13 takvih grupa, među kojima su deca, invalidi, žrtve porodičnog nasilja, žrtve trgovine ljudima, organizovanog kriminala, terorizma, azilanti, izbeglice, kao i građani sa upitnom poslovnom sposobnošću. Komemorativni skup povodom 101. godišnjice proboja Solunskog fronta održan je danas na srpskom vojničkom groblju Zejtinlik u Solunu u prisustvu zvaničnika iz Srbije, zemalja saveznica i građana iz svih krajeva naše zemlje i regiona. Obeležavanje jednog od najslavnijih trenutaka srpske istorije počelo je pomenom koji su srpskim herojima služili sveštenici Grčke pravoslavne crkve, posle čega su vence na spomen kosturnici položili članovi delegacije Vlade Srbije i Vojske Srbije, zvaničnici Bosne i Hercegovine, članovi delegacije Grčke, Francuske, Velike Britanije i Italije, predstavnici udruženja boraca i njihovih potomaka. Ceremoniji su prisustvovali i pitomci Vojne akademije i Kriminalističko-policijskog univerziteta iz Beograda koji su izveli himnu Srbije. Građane koji su pristigli iz svih krajeva Srbije i regiona kako bi se poklonili senama slavnih predaka, sačekao je 91-godišnji Đorđe Mihajlović, koji je više od pola veka čuvar srpskog vojničkog groblja. Taj posao je nasledio od oca Đura i dede Sava Mihajlovića iz Boke Kotorske, koji je bio dobrovoljac na Solunskom frontu. Iako ga je 2014. godine na mestu čuvara zamenio Predrag Nedeljković, čika Đorđe kako ga od milja zovu, i danas posvećeno brine o srpskom vojničkom groblju na kome leži 8.000 srpskih boraca, od kojih je 6.000 u zajedničkoj spomen kosturnici. Tamo leži 21.000 boraca, 8.000 Francuza, 3.500 Italijana, 2.000 Engleza i 400 ruskih vojnika. Istorija piše proboj Solun od saveznice. Da, svi sami su boli zajedno, sigurno. A ne piše srpska pesadija, ko treba da piše. Zašto ne piše? Zašto oni tri pogode možda ide napred 1 metar. A Srba za 1 dan razbio front. Ne treba više dokumenta. Ovdje ima 4 pukovnika. Ima 10 potpukovnika. Saka ima čala. 15 majora. 50 kapetana 1. klase i 2. klase. Više od 100 poručnika i potporučnika. Vidite, za 1 dan. Počast palim srpskim ratnicima u proboju Solunskog fronta danas je odao i Nebojša Matejić iz Društva za negovanje tradicija oslobodilačkih ratova Srbije do 1918. godine, a čiji je pradeda Radomir Matejić sahranjen na Zejtinliku. Za saveznike ovaj front je i u toku samog rata bio front od drugorazrednog značaja. Nisu verovali da će se probojem ovog fronta bilo šta značajno desiti, zapravo nisam siguran i da su verovali da će on uspeti da bude probijen. Ispostavilo se da je to bilo presudno za završetak Drugog svjetskog rata, tu čak i nemački car je rekao da je za Nemačku sramota da 62.000 srpskih vojnika odluči sudbinu rata. Dakle, ali ta stvar se neguje samo u Srbiji. Samo Srbi su svesni toga, čini mi se, saveznici, Englezi, Francuzi, naravno mnogo više i prostore pridaju i važnosti Zapadnom frontu. Na Zejtinliku su danas položeni venci i na groblja savezničkih snaga u Prvom svetskom ratu Francuske, Velike Britanije, Rusije i Italije. Proboj Solunskog fronta počeo je u zoru 14. septembra 1918. godine, a rezultat te operacije bili su kapitulacija Bugarske, Austro-Ugarske i Nemačke, oslobođenje Srbije, prelazak srpske vojske u prekodrinske krajeve i stvaranje Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca, koja je proglašena u Beogradu 1. decembra 1918. U Afganistanu se održavaju predsjednički izbori u atmosferi nesigurnosti, straha i napada. Pravo glasa ima oko 9,6 miliona Afganistanaca koji će birati između 18 kandidata, od kojih se zapravo samo 6 smatra ozbiljnim. Međutim, početak glasanja obeležili su napadi. Zvaničnici severnog dela zemlje saopštili su da su pobunjenici ispalili projektile iz minobacača na grad Kunduz u pokušaju da spreče glasanje. Prethodno je najmanje 15 osoba ranjeno u bombaškom napadu na džamiju u Kandaharu. Na tom mestu nalazi se glasačko mesto.
Zvaničnici Afganistanske nezavisne izborne komisije nemaju kontakt sa 910 od 4942 glasačka centra širom zemlje u kojoj se danas održavaju predsjednički izbori. Premijera dugo očekivanog trećeg dela dokumentarnog filma Težina lanaca biće održana danas u Čikagu. U ovom nastavku kontroverzne dokumentarne trilogije srpsko-kanadskog filmskog režisera Borisa Malagurskog u 2 sata se objašnjava kako vojno-industrijski kompleks, moćne korporacije i političke interesne grupacije ugrožavaju naše zdravlje i goli opstanak, fokusirajući se na primjer Srbije i drugih država širom sveta poput Italije i Bolivije. Odbojkaši Srbije plasirali su se u finale Evropskog prvenstva. Izabranici Slobodana Kovača savladali su u punoj dvorani verziji domaću Francusku sa 3:2. Srbija će 4. put u istoriji igrati finale kontinentalnog šampionata. Finale je sutra u 17:30, a Srbija će se za titulu evropskog šampiona boriti sa Slovenijom. A sada da vidimo i kako nas vreme u Srbiji očekuje narednih dana. Ovo je bio pravi dnevnik. Hvala vam što ste bili uz nas, a mi se vidimo i sutra u isto vreme. Prijatno!